VAR sistem je dobar, pošten je. Međutim, ne može VAR sistem držati igrače 6 do 7 minuta na terenu. VAR sistem je dobar, ali odluke se moraju donositi u roku 30 sekundi. Je li tako, Ljubo? 30 do 40 sekundi i gotovo. Jer ovo je mučenje. Mučenje i publike i igrača.